Odluka o otvaranju kafića već ranije bila najavljena, ali se moralo sačekati kako bi se ispitala situacija sa brojem zaraženih, tvrde izvori iz kriznog štaba. Kafići i ugostiteljski objekti će gotovo sigurno biti otvoreni sutra ili prekosutra, rekli su iz kriznog štaba. Odluka o otvaranju kafića očekuje se na današnjoj sednici koja je zakazana za 16 časova u Palati Srbije. Pojedini članovi kriznog štaba traže da se ova odluka odloži za još nedelju dana, ali većina smatra da je sad trenutak da se mere popuste. Iako su medijima provlačili informacija da će samo vakcinisanima biti omogućen pristup kafićima, smatra se da za to još uvijek nema dovoljno uslova, navode pojedini članovi kriznog štaba. Odluka o otvaranju kafića već ranije bila najavljena, ali se moralo sačekati kako bi se ispitala situacija sa brojem zaraženih, tvrde izvori iz kriznog štaba. Trenutna situacija je bolje, stekli su se uslovi da kafići mogu da se otvore, ali uz određene mere. Ne sme biti gužve, ne sme biti prepuni jer moramo da budemo oprezni.